3, 2, 1, vani smo. Nakon spektakularnog potpisa Ivana Raketića za Hajduk i dočeka na Poljudu, vrijeme je za prvu utakmicu Hajduka ove sezone. I to bit će prva europska utakmica. Igramo drugo pretkolo konferencijske lige, a protivnik nam je HB Toršam s Farskih otoka. Kakav rezultat očekujete, to napišite u komentaru. Evo, a ja ću nekako reći svoje mišljenje o samoj utakmici i o samoj sezoni. Što se tiče samih priprema, mislim da je Hajduk odradio jako dobre pripreme. Rezultati su isto bili jako dobri, ali rezultat pripremnih utakmica ipak ne bi trebao biti mjerilo. Što se tiče ovog tjedna, imamo nekoliko novosti. Između ostalog saznali smo i potencijalnog protivnika u trećem pretkolu konferencijske lige i to bi mogao biti poraženi iz dvoboja slovačkog Ružomberka i Trabzonspora iz Turske. Ako je suditi prema nekakvom transfer marktu, onda bismo rekli da je Trabzonspor prilični favorit. Trabzonspor bi vjerojatno bio slični favorit protiv Ružomberka kao što smo mi protiv HB Toršavna. Između ostalog i brojke o tome govore. Pa je, što se tiče Toršavna, s Farskih otoka, njihova vrijednost je otprilike malo više od 2 milijuna eura, dok je Hajdukova 51 milijun. Što se tiče Ružomberka iz Slovačke, njihova je vrijednost 6,7 milijuna, a Trabzonspor je, čini mi se, 87 milijuna eura. Dakle, prilična je tu razlika. Nama bi pasalo, vrlo vjerojatno bolje bi bilo da idemo na Ružomberok. Inače, kad nakon tog ždrijeba je bilo odmah pisano, Hajduk opet nije imao sreće, ja bih baš rekao da smo imali sreće. Ako se sjetimo prošle sezone sa Paukom i sa Lekom, bilo je optimizam veliki, očekivao se prolazak u četvrto pretkolo, jer smo igrali u trećem pretkolu s Paukom i odigrali jako dobru utakmicu 0-0 na Poljudu, ali tamo smo u Solunu u Grčkoj izgubili sa 3-0, iako smo na Poljudu bili puno bolji i u prvom poluvremenu bolji u Grčkoj. Šta ti to znači kad oni su nas dobili 3-0 i zvuči lagani prolaz. Tako je to, Pauk ipak ozbiljna bila europska momčad, to se vidjelo, mi nemamo to iskustvo, ali ok, ajmo ga graditi onda od ove godine. Imamo novog trenera, Gennaro Gattuso je tu, jako se ozbiljno radi, to vidimo po reakciji igrača, vidimo i po nekakvim kilažama, pa i Livaja je navodno bacio 5-6 kila. Evo, šta reći, osim toga da moj osobni optimizam je puno bolji nego prošle godine, zbog toga jer smatram da je Gattuso to stvarno dobro posložio. Imamo bolju momčad, a između ostalog došao i Raketić koji ima pravo nastupa već protiv Toršavna. Registriranje, klub iz Saudijske Arabije je malo pomogao, sve skupa gurno da papiri brže dođu i on je već prijavljen za ovu utakmicu. Inače, što se tiče njegovog debija, ja nekako mislim da će on ipak debitirati 4.8. protiv Slaven Belupa u prvoj utakmici HNL-a. To mi se nekako čini realnije, jer i ovaj trening, ako ste vidjeli, on trenira sa štopericom i odvojeno, tako da, mislim da Gattuso ne želi ništa gurat prije, ne želi ga gurnut prije no što treba. Raketić će sigurno biti ogromno pojačanje, može igrati i 8. i 6, iako će vrlo vjerojatno biti na 6, ali evo, vidjet ćemo, to će Gattuso posložiti. Kad imaš Raketića u ekipi, možeš ti igrati šta god. Njega krasi fantastičan potez, očekivat ćemo vrlo vjerojatno brze promjene strana i vrlo vjerojatno točnost u pasovima, što nam isto fali. Što se tiče novosti, još imamo, dakle, utakmica je sa Toršavnom sad u četvrtak, uzvrt je 1.8. na Farskim otocima, u slučaju prolaza igrat ćemo, mislim da 8. i 15.8. treće pretkolo, a prije toga je 4.8. domaća utakmica sa Slaven Belupom. Dominik Prpić je produžio do 2027. i nekako optimizam ne prestaje. To nam je nama Hajdukovcima jako drago. Ljudi, što da vam kažem, čekamo sutrašnju utakmicu. Evo, ja sam na Lungomare, odnosno Šumici iznad Lungomare u Puli i navijat ćemo sutra za Hajduka. Ljudi, ovo je bio 27. Močačo monolog. Vidimo se. Bye.